Hristos voskrese. Vaistinu voskrese. Zaista vaskrsenjem Gospoda našega i Spasitelja našega i njegovim vaznesenjem on ne samo da je došao na zemlju, poživeo sa nama, da nas, pale ljude, izranavljene, ugruvane, samo malo dotera. On je nas i našu ljudsku prirodu postavio sa desne strane Boga Oca i time nas, nedostojne, toliko proslavio i time pokazao kakvu ljubav On ima prema nama. I to su svi svetitelji Božji koji su sledbenici i svedoci Hristovi u životu svome osjetili, doživeli, proživeli i to je temelj i svetlost njihovog života. Danas ova sveta obitelj, ovaj sveti hram slavi svoga zaštitnika, svetoga velikomučenika i pobedonosca Georgija, velikog svetitelja, koji je razgoren božanskom ljubavlju, postao silni od legiona i vojske zemaljske i vojske nebeske. Dakle, silan u duhu. Šta je njemu dalo takvu snagu i takvu revnost? Da revnuje za nešto što bi neko rekao nije video. Ali on je doživeo, on je u praksi opipao, kao i apostol Toma, i uverio se da je to Gospod njegov i Bog njegov. Ako je tako, onda je on čitavog sebe posvetio Bogu. Zašto? Da bi večno živeo. Inače, bio je veliki junak. U 20. godini postao je centurion, dakle, komandant čitavog jednog voda rimskoga. I bio je vrlo voljen u početku od cara Dioklecijana i svih onih koji su bili oko njega. Ali potkrepljen ljubavlju prema Bogu i istinom Božijom, on nije mogao da čini ono što su radili svi oko njega. I bilo mu je prećeno i sve ostalo što ide uz to, strašno je mučen. Ali se nije odrekao svoga slačajšega Gospoda. Jer je osjetio tu ljubav i tu ljubav dao. A ko osjeti ljubav Božiju, za njega već počinje večnost. On već večno živi. I pitamo se mi danas, šta mi da činimo? Da bismo i mi zadobili takvu ljubav, takvu revnost. Bilo je nekada u našem životu dok smo tek počinjali, bili smo možda revnosniji, više smo se molili, više išli u crkvu, možda bili mlađi pa smo i mogli. I onda kako vreme ide, ta revnost polako slabi i slabi i slabi i mi polako se udaljavamo od samoga Gospoda. Čim se udaljimo od Gospoda, gubimo i silnu blagodat Božiju, jer smo daleko od njega. A šta nam je ostalo? Ostalo nam je da držimo zapovesti Božije. A to su dve glavne zapovesti Božije. Da ljubimo Gospoda Boga svoga, svom dušom svojom, svim srcem svojim, svim bićem svojim i također da ljubimo bližnjega kao samoga sebe. Kada zadobijemo tu ljubav, onda Gospod, koji je ljubav, prilazi nama. Jer kao što se kaže u Evanđelju, apostol Pavle kada kaže nada i vera će jednom nestati. Nestaće tada kada zadobijemo Carstvo nebesko i kada budemo sa Gospodom. Nemamo onda čemu da se nadamo i nemamo drugo da činimo, nego samo da volimo i Boga i bližnjega. I ta ljubav nama daje punoću naše ličnosti. Bez ljubavi čovjek je ništa. Može sve da čini,
a ljubavi nema, ništa je. I zato, pošto je to jedino što nam je ostalo, da držimo samo te dve zapovesti. Sve ostale zapovesti, ne kradi, ne ubi, sve su to izvedene iz ove zapovesti. Iz ove dve zapovesti. Znači, čitav zakon visi o ove dve zapovesti. Je li to teško da ljubimo Gospoda Boga? Pa nije teško. Imamo koga da volimo, jer je On zavoleo prvo nas i iz prevelike ljubavi došao u ovaj svet da spasi izgubljeno, da spasi nas. A onda, kada uđemo u tu ljubav Božju, onda nestaje sve oko nas. Nema više žiteljskih briga. Nema više šta će sa nama biti. Što više volimo Gospoda i bližnjega, da ne zaboravimo, jer to je merilo. Ne može čovjek da voli Boga, a da ne voli bližnjega. To ne postoji. Ako je ljubav savršena, onda čovjek voli svu tvorevinu Božju. Voli sve oko sebe. I trudi se i one koji su pali, i oni koji ga vređaju, da i njih privede ljubavi Božjoj, zakonu Božjem, životu Božjem. Neka Gospod Bog molitvama svetoga velikomučenika i pobedonosca Georgija nama da snage da zaista se pridignemo, da uzmemo sve oružje Božje u ruke svoje i da sa verom, nadom i ljubavlju krenemo odlučno u bitku protiv svih nečistih sila, da bismo očistili dušu svoju i čisti i mirni prestali pred Gospoda, a onda kaže: mali slugo, u malome si mi bio dobar, nad mnogim ću te postaviti, uđi u radost Gospodara svoga. Amin.